Agencija za statistiku Bosne i Hercegovine je radi harmonizacije statistike sa standardima Europske unije i proizvodnje međunarodno uporedivih podataka ostvarila veliki napredak uvođenjem nove metodologije u obračun godišnjeg bruto domaćeg proizvoda. Polazište za izmjene metodologije bile su izmjene međunarodnog statističkog standarda proglašenog od UN-a uključujući neke izmjene koje su specifične za Europsku uniju. Takav jedan sistem treba da osigura visoko kvalitetan statistički instrument pomoću koga će se proizvoditi harmonizirana, uporediva i pouzdana statistika Evropske unije i koju institucije Evropske unije praktično koriste za donošenje svojih odluka. E sa 2010 metodologija usvojena je odlukom Vijeća Evrope i Evropskog parlamenta, čime je dobila snagu zakona o Evropskoj uniji, što znači da članice Evropske unije i sve one zemlje koje su izrazile spremnost da se priključe EU, moraju primjenjivati ovaj statistički standard. Milkota je naglasila da je proces implementacije u Bosni i Hercegovini kontinuiran proces te da će se sa daljim razvojem sistema nacionalnih računa nastaviti primjena novih statističkih standarda u drugim dijelovima sistema, ali i da je uvođenje novog sistema nacionalnih računa važan iskorak za Bosnu i Hercegovinu. Na temelju metodologije SA 2010 agencija je uradila revidiranu seriju podataka BDP-a za period 2005. – 2015. godina. Ovdje je lista tih izmjena koje imaju utjecaj na veličinu bruto domaćeg proizvoda. Znači istraživanje i razvoj, ja ću vam ukratko reći, znači istraživanje, razvoj i troškovi koje su nastajali u kompanijama na osnovu ovih aktivnosti su do ovog koncepta knjiženi na troškove. Znači ovim novim konceptom istraživanje i razvoj se prebaci u investiciju. Znači kada ulažete u istraživanje i razvoj to se više ne smada troškom nego vašim investicijonim ulaganjem. Do ovih revizija obračuna odnosno metodologije nacionalnih računa dolazi s vremena na vrijeme zbog promjena u ekonomskom razvoju. Proteklih 20 godina na globalnom nivou došlo je do velikih promjena u ekonom ekonomijama, upravo zbog upotrebe informacijalnih tehnologija, sve većeg značaja intelektualne svojine i uslužnih djelatnosti, odnosno svega onog što globalizacija donosi svakoj ekonomiji, a te promjene su definisane kao metodologija zajednička za sve zemlje Evrope, a uskleđene su i sa metodologijom zemalja cijelog svijeta.